kakva je ovo sad zvjerka? Šta se ovo dešava? E, znači, ovo je ta čudesna zvjerkica, jel? Evo, to ti je taj Batmobil inoficijalni što ga zovu, tako da... Ima kakav brak u godini. A pa braka nema, nema. Ja se neću davati. Evo, zašto je, na primjer, Karleuša udarla pod tebi? Kaš, dobra koka. Da. E, ova koka roka. E, to.